Reumatske i mišićno-koštane bolesti pogađaju 1/4 svih stanovnika u Evropi, više od 120 miliona ljudi, kažu naučnici, a povodom Svetskog dana borbe protiv artritisa. Podjednaki su kod muškaraca i žena svih godina, uključujući i decu i bebe. Međutim, neke reumatske bolesti su mnogo češće u određenoj populaciji. Reumatske bolesti su najveći uzrok bolovanja i ranog penzionisanja i predstavljaju najskuplje bolesti u zdravstvenom i društveno-ekonomskom sistemu. Reumatizam je na prvom mestu oboljenja i u Srbiji. Tačnije, gotovo 1/4 stanovnika Srbije boluje od nekog oblika reumatizma. Reumatizam je grupa različitih oboljenja koja se po nastanku mogu podeliti na zapaljenske, nezapaljenske i degenerativna. Tim tegobama su uglavnom zahvaćeni svi zglobovi, pokretni ili nepokretni, vezivno mišićno tkivo pa i koža, a kao hronična bolest je izuzetno česta kod starih ljudi. Reumatska oboljenja mogu da budu toliko teška da izazovu deformisanje zgloba ili kosti i da pacijent postane skoro nepokretan. Jedno od najtežih reumatskih oboljenja je reumatoidni artritis. U Srbiji oko 35.000 ljudi boluje od ovog artritisa, uključujući više od 2.000 dece. Neadekvatno lečenje najkasnije za 2 godine dovodi do oštećenja zglobova sa razvojem invaliditeta i veoma specifičnim bolom. Rana dijagnoza značajna je za dalji tok te sistemske i hronične bolesti koja najviše ugrožava zglobove šaka i stopala i dovodi do nepopravljivih oštećenja. Pored zglobova može da zahvati i druge organe kao što su bubrezi, srce ili pluća, a kod dece čak i oči, što može dovesti do slepila. Nepredvidivog je toka i ako se na vreme ne otkrije i ne leči brzo, dovodi do invalidnosti i smanjuje do 20% očekivano trajanje života.